أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih, Allah bude njegov pomagač, je rekao: nastavit ću da govorim o Hazreti Omeru radijallahu anhu i u vezi prihvatanja Islama, njegovog prihvatanja Islama. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže da dok nije primio Islam, Hazreti Omer je bio žestoki protivnik Islama. Jednog dana je pomislio zašto on ne bi dokrajčio onoga koji je donio Islam. Čim je ovo pomislio, uzeo je mač i krenuo da ubije časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Na putu ga je sreo neki čovjek i upitao kud je krenuo. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao da ide da ubije poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ta mu je osoba se nasmijala i rekla: zar ne bi prvo trebao da se pobrineš za stanovnike svoje kuće? Tvoja sestra i njen zet su primili Islam. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao da je to laž. Ta osoba je rekla da on treba da ode i da provjeri. Hazreti Omer je otišao do njih, vrata njihove kuće su bila zaključana. Jedan od ashaba ih je učio Kur'anu. Hazreti Omer je tad pokucao i njegov zet je upitao ko je. On je odgovorio da je Omer. Kad su shvatili da je to bio Omer, sakrili su ovog ashaba koji ih je podučavao Kur'anu, jer su znali kakav žestok neprijatelj Islama je bio tad Hazreti Omer radijallahu anhu. I također su sakrili i papir na kojem su ajeti Kur'ana bili zapisani. I onda su otvorili vrata. Hazreti Omer je upitao: šta vas je toliko zadržalo da mi otvorite vrata? Njegov zet je rekao: pa ponekad treba vremena da se vrata otvore. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao da to nije tačno. Postoje i drugi razlozi za to. I onda je rekao: također sam čuo da slušate riječi od Sabi čovjeka. Idolopoklonici su tad zvali časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem Sabi, to jeste onaj koji je napustio vjeru svojih predaka. Njegov zet je počeo da se opravdava, ali Hazreti Omer je već bio iznerviran i krenuo je da ga udari. Onda je njegova sestra stala između svog muža i Hazreti Omera. Hazreti Omer je već bio zamahnuo i da udari zeta. I tako je udario svoju sestru koja je bila između njih po nosu i krv ju je oblila. Hazreti Omer je bio sažaljiva osoba, pogotovo kad je ugledao stanje njegove sestre, a također udarati ženu, to je bilo protiv njihovih tradicija. Onda joj je rekao da mu kaže šta je čitala. Njegova sestra je primijetila da je Hazreti Omer se smirio i bio je pod utiskom emocija. Rekla mu je: ne, ja ne mogu da ti dam nešto ovako čisto osobi poput tebe. I rekla mu je da prvo da treba da se okupa.
To je i uradio i onda dok je čitao Kur'an, najedanput je izgovorio šehadet. Kad je čuo ovo, ashab koji je se skrivao u kući, on je izašao. To jeste Hazreti Osman je tad pitao gdje se nalazi poslanik sallallahu alejhi ve sellem. U to vrijeme zbog opozicije časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi često mijenjao kuće u kojima bi boravio. Tada je bio u Darul Arkam. Hazreti Omer je odmah krenuo tu i dalje je njegov mač bio izvučen iz oklopa. Njegova sestra je postala vrlo zabrinuta i rekla mu je: tako mi Boga nećeš otići dok me ne uvjeriš da nećeš ništa loše da napraviš. Hazreti Omer je rekao: obećavam ti da neću ništa da uradim. Onda je otišao u tu kuću. Poslanik je tu govorio o islamu svojim ashabima. Neko je zakucao, jedan ashab je upitao ko kuca. Omer radijallahu anhu je rekao da je to bio on. Ashabi su rekli da ne bi trebali otvarati vrata, jer može da napravi problem. Hazreti Hamza radijallahu anhu, koji je bio tek postao musliman nekoliko dana prije, rekao im je: otvorite vrata, ja ću se pobrinuti za Omera. Hazreti Omer radijallahu anhu je ušao. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je upitao: o Omere, dokad ćeš mi se protiviti? Hazreti Omer radijallahu anhu je odgovorio: o Allahov poslaniče, ja ti se neću protiviti, ja sam došao da postanem tvoj sljedbenik. Taj Omer, Hazreti Musa Maud kaže, koji je prije nekoliko sati bio najžešći neprijatelj islama, u momentu je postao musliman. Hazreti Omer nije bio poglavica u Mekki, ali zato što je bio hrabar, imao je veliki uticaj među omladinom. Kad je postao musliman, svi muslimani su uzviknuli Allahu ekber. Kad je bilo vrijeme namaza, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se pripremao za namaz. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: o Allahov poslaniče, kako da Allahov poslanik i njegovi sedbenici da se mole u tajnosti, dok mekanski idolopoklonici hodaju slobodno? Neka se neko meni usprotivi i zaustavi nas da se molimo pored Kabe. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ova tvoja hrabrost je za pohvaliti, ali trenutno bolje je da ostanemo u tajnosti. Poslije, Hazur kaže, kao što sam spominjao, muslimani su klanjali pored Kabe. Hazreti Musa Maud radijallahu anhu kaže: u ranim danima islama dvojica ljudi koji su bili smatrani vrlo hrabri su bili Hazreti Hamza i Hazreti Omer radijallahu anhu. Ova dvojica njih su rekli časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da oni nisu zadovoljni samo da se mole u svojim kućama i oni su imali pravo na Kabu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koji je klanjao svoje namaze u kući da bi izbjegao konflikte, krenuo je prema Kabi. S jedne strane je bio Hazreti Hamza, dok s druge strane Hazreti Omer radijallahu anhu, i klanjao je namaz pred svima. Kad su vijesti o primanju islama Hazreti Omera proširile se Mekom, Mekanlije su opkolili njegovu kuću. Hazreti Omer je izašao pred svoju kuću. Rekli su, bili su spremni da ga napadnu, ali on je vrlo hrabro stajao. Tada je došao jedan poglavica mekanski i upitao: šta se dešava, ljudi? Oni su rekli: Omer je postao Sabi. Poglavica je rekao: u redu, ali da li je potrebno ovakvo ponašanje? Ja garantujem zaštitom Omeru. Zato što je to bila tradicija da Arapi daju zaštitu jedni drugima, drugi su se razišli. Omer radijallahu anhu je ostao pod zaštitom As bin Vail, ovog poglavice, nekoliko dana. I nikomu se nije usudio da mu nešto naudi. Ali
Čast Hazreti Omera radijallahu anhu mu nije dozvolila da dugo ostane pod ovom zaštitom. On kaže da je rekao ovom poglavici da ne želi da bude pod njegovom zaštitom i poslije toga se nalazio u mnogim konfliktima s Mekanlijama. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže: pogledajte kakvi su neprijatelji i protivnici časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem bili i kakvu su oni promjenu poslije doživjeli. Bili su neprepoznatljivi. Kad je Hazreti Omer radijallahu anhu, koji je uvijek bio spreman protiv islama, primajući islam postao spreman da da svoj život za islam i služio islam dan i noć, obećani Mesija alejhi selam govori u vezi Omerovog radijallahu anhu prelaska na islam, kaže: vidite samo kako je korisno bilo za islam ovaj događaj. Prije islama 4 godine Hazreti Omer nije primio islam. Ebu Džehel je tražio nekog ko će da ubije časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i Hazreti Omer se je dogovorio sa Ebu Džehelom i oni su potpisali ugovor da ako Hazreti Omer ubije poslanika sallallahu alejhi ve sellem, dobit će to i to. Taj isti Omer radijallahu anhu, koji je bio spreman da ovo uradi, poslije je postao šehid. Kako je ovo izvanredno vrijeme bilo. Kad je potpisao ovaj ugovor, on bi danju i noću tragao kako bi da nađe poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da ga ubije. I neko mu je rekao kad ponoć prođe, poslanik odlazi do Kabe da se moli. Čuvši ovo, Hazreti Omer radijallahu anhu je bio radostan i sakrio se u blizini Kabe. Onda je čuo glas koji dolazi iz pustine. To je bio časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kad je ovo čuo, Omer radijallahu anhu je odlučio da se još bolje smjesti i sakrije i pričeka poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa kad poslanik padne na seždu, da ga ubije i odrubi mu glavu. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pao na seždu, Hazreti Omer govori da je plakao mnogo u svojim dovama. On kaže da se do srži potresao kad je čuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda je poslanik izgovorio: Gospodaru moj, moja duša i srce ti se skromno mole. Hazreti Omer radijallahu anhu kaže: kad sam čuo ove molitve, srce mi je zadrhtalo, mač mi je ispao iz ruke. Shvatio sam da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem istiniti poslanik i da će zaista biti uspješan. Ali duša koja poziva na zlo me je opet nagovarala da radi zlo. Kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem završio namaz i krenuo, ja sam nastavio da ga pratim. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je čuo moje korake. Noć je bila tamna i upitao je: ko je to? Odgovorio sam: Omer je. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Omere, ne ostavljaš nas na miru ni danju ni noću. Onda kaže: osjetio sam da će poslanik sallallahu alejhi ve sellem da me proklinje i odmah sam mu rekao: nemoj me kleti. Hazreti Omer radijallahu anhu kaže: to je bilo vrijeme kad sam ja prihvatio islam, ali do vremena kad mi je Allah omogućio da postane musliman je prošlo. Ovo je Hazur kaže, ovo je iz literature obećanog Mesija alejhi selama. Još jedan detalj iz njegovog pisanja ću spomenuti. Više manje su isti detalji, samo zaključak je malo drugačiji. Hazreti Omer je saznao da će časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem da dođe naveče kod Kabe, da klanja namaz. I Hazreti Omer se je sakrio blizu Kabe, čuo je kako riječi dolaze la ilaha illallah, nema drugog Boga osim Allaha. Taj glas je dolazio iz pustinje i onda se taj zvuk sve više i više približavao, dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dok nije prišao blizu Kabe. Hazreti Omer kaže, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se toliko molio da ja nisam imao hrabrosti da podignem svoj mač. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem završio svoj namaz, otišao je, a ja sam ga pratio.
Kad je čuo moje korake, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao ko je to? Odgovorio sam Omer. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: O Omere, ne ostavljaš me na miru ni po noći ni po danu. Hazreti Omer je rekao: Osjetio sam kao da će časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se moliti protiv mene. I rekao sam: od danas ti neću praviti nikakve probleme. Arapi su imali veliko poštovanje prema zakletvama ili obećanju kad neko obeća. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uzeo ove njegove riječi kao njegovo iskreno obećanje. I poslije Hazreti Omer postao musliman i onda je prekinuo sve veze sa Ebu Džehelom i drugim protivnicima islama. I nova veza bratstva je bila uspostavljena sa Ebu Bekrom i drugim ashabima. Niti je on jednom pomislio na njegova prijašnja prijateljstva. Opet obećani Mesija spominje u vezi prihvatanja islama od Hazreti Omera drugačiji način. On kaže, svi znamo za taj događaj kad je Hazreti Omer radijallahu anhu krenuo da ubije poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ebu Džehel je svima objavio kao kogod ubije poslanika sallallahu alejhi ve sellem dobit će veliku nagradu i čast. I prije islama Hazreti Omer je potpisao taj ugovor sa Ebu Džehelom da će on da ubije poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I poslije toga je nastavio da traga za dobrom prilikom da ubije poslanika i saznao je da navečer poslanik ide kod Kabe da klanja i on je ovo smatrao kao vrlo dobrom prilikom i onda je kad se tu sakrio čuo je riječi koje dolaze iz pustinje kao nema Boga osim Allaha i Hazreti Omer je odlučio čim poslanik padne na seđdu da će ga on ubiti, ali poslanik se tad toliko molio na seđdi dragom gospodaru i da jednostavno Hazreti Omer je izgubio svu hrabrost da napadne poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ovdje obećan Mesija objašnjava koliko je srce Hazreti Omera radijallahu anhu omekšalo u tim trenucima. I opet, kao što smo spomenuli, kada je poslanik krenuo kući, čuo je korake nečije i pitao je ko je. Kad je saznao, onda je rekao: Omer, zar me nećeš ostaviti na miru? I Hazreti Omer se prepao da će poslanik se da dovi Allahu protiv njega i on je rekao: ja sam odbacio to što je obećao da će on poslanika da ubije, kao to više ne važi za njega. Hazreti Omer radijallahu anhu bi često govorio da je to bila noć kada je ljubav prema islamu ušla u njegovo srce. Halifatul Mesih kaže: ja sam pročitao 3 različita pisanja obećanog Mesija alejhi selam. 1904. godine što je napisao, 1902. godine i u junu 1904. godine ili 1907. Na sva 3 ova mjesta obećan Mesija kaže da je Hazreti Omer krenuo da napadne poslanika sallallahu alejhi ve sellem kod Kabe i da njegova nafs amara jednostavno pobjedila i da jednostavno on je promijenio svoje mišljenje i vjerovatno da je se taj incident desio sa njegovom sestrom sljedećeg dana. I obećan Mesija spominje ovo na 3 mjesta isti ovaj incident i također imamo ovaj koji je mnogo poznat kada je Hazreti Omer otišao kod svoje sestre, ali mi znamo da je Ebu Džehel bio taj koji je podstakao njega da ubije poslanika i zbog također te nagrade ogromne. Obećani Mesija alejhi selam kaže: Ebu Džehel se opisuje kao faraon, ali po mom mišljenju on je bio gori od faraona, jer faraon je izgovorio na kraju
vjeru koju su imali Benu Israel, a Ebu Džehel to nikada nije uradio. I svi nemiri u Meki su bili zbog njega. On je bio vrlo arogantan, spletkaroš. Njegovo pravo ime je bilo Amr. Iako ova dvojica su iz Meke, i Ebu Džehel i Omer, obećan Mesija kaže da je Ebu Džehel završio na kraju sa džehennemom, a Hazreti Omer radijallahu anhu, on je, znači, Allah mu je dao toliku prednost nad njim. Hazreti Ibn Umar radijallahu anhu prenosi, kada je Hazreti Omer radijallahu anhu prihvatio islam, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je udario 3 puta po njegovim prsima. Ne sad udario jako, već kad se kao potapše 3 puta, i proučio je sljedeću dovu: Allahu moj, izvadi sve što nije dobro iz njegovog srca i zamijeni to sa vjerom. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je proučio ovu dovu 3 puta. Kao što je spomenuto ranije, prije prihvatanja njegovog islama, Hazreti Omer je bio veliki protivnik islama i muslimana. Kako god, kad je prihvatio islam, njegovo prihvatanje islama je postalo pobjeda za muslimane i mnoge poteškoće su smaknute s njih. Hazreti Abdullah bin Masud prenosi da oni nisu otvoreno klanjali i obožavali Allaha, dok Hazreti Omer radijallahu anhu nije prihvatio islam. Abdurrahman bin Haris prenosi da je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao: noć kada sam prihvatio islam, razmišljao sam ko je najveći u neprijateljstvu iz Mekke prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Tako da ja mogu da odem kod te osobe i informišem da sam ja prihvatio islam. I onda sam pomislio da nema niko osim Ebu Džehela da je veći neprijatelj. I onda sam otišao kod njega izutra i pokucao na njegova vrata. Ebu Džehel je došao, kaže, i rekao: o moj bratiću, kao uđi. I on me je pitao kao zašto si došao. Ja sam mu rekao: došao sam da ti kažem da ja vjerujem u Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i svjedočim u ono što je on donio. Hazreti Omer radijallahu anhu kaže, zatvorio je vrata i rekao: neka Bog kao u to što ti vjeruješ odvede kao u propast. Hazreti Ibn Umar kaže, kada je moj otac, to jest Hazreti Omer radijallahu anhu, primio islam, pitao je ko ovdje u Meki najviše kao raznosi kao vijest ili habere. Rekli su da je Džemil bin Muammer Džumi. Hazreti Omer radijallahu anhu je otišao rano kod njega. Kaže njegov sin da sam i ja išao za njim i želio sam da vidim zašto je to pitao. Kaže Ibn Umar, iako sam bio mlad, shvatio sam šta je želio. I kaže, kad je moj otac došao tu, čuo sam ga kako govori o Džemil. Da li si ti čuo vijest da sam ja prihvatio vjeru islam i poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Ibn Umar kaže, tako mi Boga, njegov otac nije trebao ni da ponovi. Ovaj Džemil je otišao brzo, kao njegova odjeća se je za njim vukla i Hazreti Omer radijallahu anhu je krenuo za njim. Ibn Umar kaže, ja sam krenuo za svojim ocem također i taj Džemil je došao na vrata Kabe i počeo da govori o Kurejšije. Tada su ljudi sjedili oko Kabe u grupicama i svi su se okrenuli prema njemu. Rekao je da znate da je
Omer bin Hatab postao sabi. Onda kaže, prenosilac govori da Hazreti Omer je rekao, on laže, ja sam prihvatio islam i ja nisam sabi. I rekao je, ja svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha i da je Muhammed njegov poslanik i njegov sluga. Tada su Kurejšije napali Omera i borili su se dok sunce nije izašlo, kao kompletno izašlo. Prenosilac kaže, kada se Hazreti Omer umorio, onda je on sjeo. On im je rekao, on je sjedio, oni su oko njega stajali i rekao im je, možete da uradite šta god hoćete, ali tako mi Allaha. Ako nas bude 300, ili ćete vi otići iz Mekke i ostaviti nas, ili ćemo mi otići iz Mekke i ostaviti vas. Drugim riječima, oni će da budu jednostavno slobodni da rade šta god žele. Prenosilac kaže, Mekanlije su još bili okupljeni. Došao je neki stariji čovjek koji je imao odjeću kao izvezenu i kao iz Jemena, tako su ljudi nosili tu odjeću. Prišao im je bliže i pitao je šta se dešava i oni su mu rekli da je Hazreti Omer postao sabi. On je rekao, pa šta ako je osoba izabrala nešto za sebe, onda šta vas briga za to? Da li vi mislite da Benu Ka bin Adi će da ljude vama, svoje ljude vama? Ostavite ga na miru. Prenosilac kaže, odmah su se oni razišli od njega. Hazreti Ibn Umar, sin Hazreti Omera, kaže, kada je moj otac preselio se u Medinu, ja sam pitao moj oče, ko je bio taj čovjek koji je naružio na dan kada si ti prihvatio islam u Mekki i on ih je poslao da se raziđu. Hazreti Omer je rekao, moj dragi sine, da je to bio As bin Wail Sahmi. Hadis u Buhariju koji prenosi Ibn Umar, da jednom Hazreti Omer je sjedio u svojoj kući, bio je pod nekim strahom. Tada je došao Ebu Amr As bin Sahli. Došao je, imao je jedan prelijepu odjeću, gornji dio košulju koja je bila izvezena. On je bio iz Benu Sam plemena i u toku džahilijeta mi smo imali kao taj ugovor između plemena. As bin Wail je pitao Hazreti Omera, kako je ovo tvoje stanje? Hazreti Omer je rekao, tvoji ljudi, zato što sam ja postao musliman, žele da me ubiju. As bin Wail je rekao, niko neće da tebi naudi. Hazreti Omer radijallahu anhu je tada rekao da je bio kao ubijeđen da mu neće niko ništa. As bin Wail je tad otišao i u dolini Mekke se sastao sa svojim ljudima. As bin Wail je pitao ih, kuda ste krenuli? Oni su rekli, idemo kod sina od Hataba koji je napustio svoju vjeru. Onda je As bin Wail rekao, ni slučajno da oni idu prema Hazreti Omeru radijallahu anhu. Ovdje opis da je Hazreti Omer bio kao u strahu nekom ili preplašen, ne izgleda tačno, jer ovo bi bilo protiv njegovog karaktera. Znači, mi dobro znamo karakter Hazreti Omera radijallahu anhu. Možda je bio zabrinut, ali prenosilac je mislio da je on bio u nekom strahu. Kao što sam spomenuo ranije, da je Hazreti Omer poslije nekoliko dana rekao da on ne želi da bude pod zaštitom ničijom. Ovo ću spominjati opet. Hazreti Zain Valiullah Shah Sahib, dok je objašnjavao u vezi prihvatanja islama od Hazreti Omera radijallahu anhu, kaže,
kao što možemo vidjeti da prije prihvatanja Hazreti Omera Islama neki ljudi su prolazili kroz razne probleme i progone, a također je i Hazreti Omer radijallahu anhu prolazio kroz iste, ali on je bio pod zaštitom ovog poglavice. As bin Wail je bio jedan od najpoznatijih ljudi Kurešija i bio je iz Benu Sahl plemena. On je preminuo prije migracije muslimana i nije prihvatio islam. Hazreti Omer je pripadao Benu Adi plemenu i oni su bili pod ugovorom sa Benu Sahl plemenom i radi ovoga prijateljstva As bin Wail je smatrao da je njegova moralna dužnost da zaštiti Hazreti Omera radijallahu anhu. Kako god, spomenuo sam ranije da je vrlo brzo Hazreti Omer radijallahu anhu rekao da ne želi njegovu zaštitu i u vezi ovoga Hazreti Omer radijallahu anhu kaže: nisam želio da ja gledam kako su muslimani progonjeni, a da ja sjedim zaštićen. Smatrao sam da ovo nije u redu i želio sam da i ja prolazim kroz isto što drugi muslimani prolaze. I ja sam, kaže, čekao dok se svi okupe oko Kabe i onda sam otišao kod svog amidže As bin Waila i rekao: saslušaj me šta imam da kažem. Upitao me šta je. Rekao sam: ja od danas izlazim iz tvoje zaštite. As bin Wail mi je rekao: o moj bratiću, nemoj to da radiš. Ja sam rekao: to će da bude ovako kako ja kažem. I onda mi je on rekao: kako god ti želiš. Hazreti Omer radijallahu anhu dalje govori: od tog vremena ili su i mene tukli ili bi ja se usprotivio njima i to se dešavalo sve dok uzvišeni Allah nije uspostavio čast Islama. Muhammed bin Ubej prenosi: sjećam se da nikad nismo bili dozvoljeni da klanjamo kod Kabe dok Hazreti Omer radijallahu anhu nije prihvatio islam. Kad je Hazreti Omer radijallahu anhu prihvatio islam, on se borio protiv nevjernika dok nas oni nisu ostavili na miru. I onda smo počeli da klanjamo kod Kabe. Hazreti Abdullah bin Masud kaže: od vremena kada je Hazreti Omer postao musliman, mi smo dobili čast. Prolazili smo kroz teške periode i poslije njegovog prihvatanja islama, ali nisu bile teška vremena kao što su prije njega bila. Ali mi također znamo kroz historiju da je i Hazreti Omer radijallahu anhu prolazio kroz progon. Hazreti Abdullah bin Hišam prenosi da su bili sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. On je držao ruku od Hazreti Omera radijallahu anhu. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: o Allahov poslaniče, ti si draži meni od svega, osim kao on je sebi najdraži. Od svega drugog mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio draži osim samog sebe. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tad rekao: ne, tako mi Boga, tvoja vjera neće biti kompletna dok ja ne postanem tebi draži i od samog sebe. Ovo je vrlo važan aspekt, važna stvar za nas. Onda je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao: tako mi Boga, sada si mi draži više od samog sebe. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: zaista Omere, to što je značilo sada je njegova vjera se upotpunila. U vezi migracije Hazreti Omera radijallahu anhu u Medinu, Abdullah bin Abbas radijallahu anhu prenosi da je Ali bin Ebu Talib rekao mu: od muhadžira ja ne znam nikoga ko se nije oselio u tajnosti osim Omera bin Hataba. Kada je odlučio da se preseli,
uzeo je svoj mač, objesio svoju strijelu i držao objesio svoj luk i držao strijele u svojim rukama i krenuo je prema Kabi. Poglavice Kurešija su bile u blizini Kabe. Hazreti Omer radijallahu anhu je mirno uradio 7 tavafa oko Kabe. Otišao je do Mukami Ibrahim, klanjao svoje namaze. Onda je išao od plemena do plemena i rekao im: kogod želi da njihove majke budu odvojene od njih, za njihovu djecu da postanu siročad i za njihove supruge da postanu udovice, neka me stignu iza ove doline. Hazreti Ali radijallahu anhu je rekao: niko nije krenuo za njim osim nekoliko slabih muslimana. On im je rekao nešto im je rekao i onda je krenuo prema Medini. Da Hazreti Omer da je otvoreno rekao u vezi svoje migracije, mi ovo samo nalazimo u ovom hadisu koji prenosi Hazreti Ali radijallahu anhu, a mnogi biografičari kao imaju različit pogled na njegovu ili mišljenje u vezi njegove migracije u Medinu. Muhammed Hussein Hekel je napisao knjigu ili kao biografiju o Hazreti Omeru radijallahu anhu. U njegovoj knjizi on kaže u vezi migracije da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da se svak u tajnosti preseli u Medinu, da tako neprijatelji ne bi dobili šansu da ih sprečavaju. Onda prema ovoj vrlo jasnoj uputi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kako onda da bi Hazreti Omer radijallahu anhu kao to uradio protiv poslanikove naredbe. Posebno u At-Tabaqat Ibn Sad i Ibn Hisham oni su zapisali da se Hazreti Omer u tajnosti preselio sa muslimanima. Ako smatramo i da Hazreti Ali radijallahu anhu hadis da je vjerodostojno prenesen, onda možemo samo da mislimo da je to Hazreti Omer rekao, ali da taj dan nije bio kada se on migrirao, kada je preselio. Da je on to njima rekao da će se on preseliti, ali da to nije uradio taj isti dan i kada je došlo vrijeme da se on preseli, onda da je on to uradio u tajnosti. Ali u svakom slučaju ovog knjizi što se spominje je vrlo dobar argument i kao što sam rekao da u drugim je spomenuto da prema uputama poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je naredio da se u tajnosti preseljavaju, da je to tako i poslušao Hazreti Omer radijallahu anhu. Jer kakvo je stanje bilo u Meki, da nije bilo jednostavno moguće da neko obznani da će se seliti i da se preseli, jer to bi jednostavno Mekanlije zaustavili i spriječili. I znamo da sve dok Meka nije bila osvojena od strane muslimana, da bilo ko je se preselio u Medinu, da je to morao da uradi u tajnosti. U svakom slučaju, ako je ovaj hadis od Hazreti Ali radijallahu anhu prenesen u istinitom smislu, onda na primjer to što je uradio Hazreti Omer radijallahu anhu, to je znači bila njegova odluka, ali izgleda, Halifatul Mesih kaže, izgleda da nije ovo tačan hadis. Bara bin Azim prenosi da Hazreti Musab bin Umer je bio prvi koji ih je stigao od muhadžira. On je bio iz Benu Abdedar plemena. Poslije Hazreti Ibni Umi Magdum koja je bila slijepa osoba. Onda poslije je bio Omer bin Khattab koji je došao sa 20 ljudi
Pitali smo ga u vezi poslanika sallallahu alejhi ve sellem i oni su rekli da on dolazi poslije njih i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao sa Hazreti Ebu Bekrom radijallahu anhu. Ako smatramo ovaj hadis ispravnim, onda je vrlo možemo smatrati da je to Hazreti Omer rekao tim poglavicama, da će on da se preseli i kogod to želi da ga zaustavi, kao onda da se dobro pripremi, ali da jednostavno kad je odlučio da to baš uradi, onda je to uradio bez u tajnosti. Jer ovdje u ovom hadisu govori da 20 je bilo zajedno s njim. U svakom slučaju Allah najbolje zna. U Kuba sa Rifa bin Abdul Munzir, Hazreti Omer radijallahu anhu je boravio u njegovoj kući kada se preselio iz Mekke. Kuba je otprilike 3 milje od Medine. I tada su neki ensarije živjeli u tom mjestu i Amar bin Auf je bio najpoznatiji od njih. Kulsum bin Hidam je bio poglavica tog plemena i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je boravio kod njega kada je stigao u Kuba. I postoje razni hadisi u vezi uspostavljanja bratstva Hazreti Omera sa raznim ensarijama. Jedan hadis kao prenosi da je Hazreti Omer i Hazreti Ebu Bekr, da im je poslanik uspostavio bratstvo između drugog. To bratstvo je formirano 2 puta, jednom u Meki dok su bili, jednom u Medini. U Meki poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između sebe i Hazreti Alija radijallahu anhu, a Hazreti Ebu Bekr i Hazreti Omer su bili u bratstvu. U Medini poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između muhadžira i ensarija. Prema jednom hadisu, kad su se preselili u Medinu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između Hazreti Omera radijallahu anhu i Vejn bin Saida. Prema drugom hadisu bratstvo je bilo uspostavljeno između Hazreti Omera i Hazreti Itban bin Malik. Prema još jednom hadisu bilo je uspostavljeno Muaz bin Afra i Hazreti Omera bratstvo. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Saheb je zapisao da je to bratstvo bilo između Itban bin Malik i Hazreti Omera radijallahu anhu. Muhammed bin Abdullah bin Zaid prenosi od svog oca. Ovo je u vezi ezana. Kaže da smo otišli kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekli mu san. Ovo sam također spominjao u vezi Hazreti Abdullaha. Ali pošto se u ovom hadisu spominje Hazreti Omer radijallahu anhu, pa ću ukratko da ga spomenem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: zaista ovo je istiniti san. I rekao je: odi kod Bilala, pošto on ima vrlo snažan glas, i poduči ga riječima koje je podučen u snu u vezi ezana. I onda da Hazreti Bilal prouči ezan. Kada je Hazreti Omer radijallahu anhu čuo riječi ezana, otišao je žurno kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegov mantil je vukao se iza njega, time opisuje tu brzinu, i rekao: o Allahov poslaniče, kunem se u onoga koji te je poslao s istinom. Ja sam također sanjao san i iste riječi koje je on proučio sam kao i on je sanjao. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: sva hvala pripada Allahu. Sada je ovo potvrđeno. Dok je spominjao o ovome, Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže: u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem ashab Abdullah bin Zaid, uzvišeni Allah mu je objavio riječi ezana i tako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem započeo, znači da muslimani uče ezan prije namaza. I poslije također u Kur'anu je spomenuto u vezi ovoga i potvrđeno istinitost. I
Hazreti Omer radijallahu anhu je također rekao da je uzvišeni Allah i njemu objavio o riječi ezana, ali je 20 dana nije govorio o tome, misleći da je već to neko rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i nije mislio da je trebao da to spomene poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Halifatul Mesih kaže da ostatak događaja o Hazreti Omeru radijallahu anhu će da govori o njima u budućnosti. Sada želim da vam svrnem pažnju na to da je danas zadnji petak u Ramazanu i ne trebamo samo da smatramo da je ovo zadnji petak u Ramazanu, ovo treba da bude da otvori jedan putokaz za nas za budućnost i trebamo da pokušamo da radimo sve stvari koje su nam ukazana pažnja na njih u toku Ramazana i sva dobra djela koja smo radili u toku ovog mjeseca trebamo da nastavimo i da ih radimo i poslije Ramazana i činjenica je trebamo da ih radimo još više poslije Ramazana, jer ako mi ne nastavimo dobra djela poslije Ramazana, onda i ova djela iz Ramazana neće imati veliku korist za nas. Prošli petak sam vam govorio o tome da trebamo da učimo salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem i istikfar i to ne treba da se završi sa Ramazanom. Ne trebamo da poslije Ramazana da jednostavno zaboravimo na učenje salavata i istikfar. I također sam vam rekao prošli petak da ovo trebamo da praktikujemo non stop i prolazimo kroz vrijeme gdje Dejjal koristi razna sredstva i metode ovog svijeta da nas odmami od vjere i vrlo je uspješno na mnoge ljude, također na našu omladinu ovo utječe i vrlo je važno da mi moramo da se molimo i dragom Allahu da nas sačuva od šejtanskih spletki i od Dejjala. Moramo da budemo vrlo bliski sa svojom djecom i da uspostavimo vrlo specijalnu vezu sa svojom djecom. Moramo da ih postignemo da oni imaju veliku vezu sa uzvišenim Allahom i učenjem Islama. I kada mi uspostavimo kompletno ubjeđenje vjere u srcima naše djece, onda moramo ih nekako da povežemo sa uzvišenim Allahom, tako da bilo koje njihovo djelo, misao, bilo šta u vezi njihovog života da ide nasuprot Allahovog naređenja i Allahovog učenja. Oni trebaju da imaju odgovor za svaku ovo svjetsku stvar kroz vjeru i oni ne trebaju da budu u toj poziciji da nemaju odgovor u vezi ovo svjetskih stvari, tako da oni budu podstaknuti ili privučeni na ovaj svijet zato što nemaju odgovor kroz vjeru. I tako oni uvijek trebaju da imaju odgovor kroz vjeru tako da se zaštite napada ovog svjetskog života. I ovo je ovako način na koji ćemo sačuvati progres i napredak Islama. I također ćemo sačuvati svoju djecu da padnu pod iskušenja. Kako god, ovo se ne može desiti dok mi sami ne budemo
praktikovali vjeru i bili ubijeđeni u učenje naše vjere. I dok mi ne postignemo taj stepen pravog vjernika, ovo jedino može biti moguće kada mi imamo takvu vezu sa svojim gospodarom Allahom dželešanuhu i kada naše dove budu primljene od našeg gospodara i kada mi shvatimo zašto smo mi prihvatili obećanog Mesiju imama Mahdija i kada mi shvatimo koje su naše dužnosti, koje su velike dužnosti svi u nas, da moramo da učvrstimo našu vjeru, moramo non stop da gledamo na svoja djela tako da mi budemo ti koji će da uz naše ove primjere i postupke sačuvamo naša potomstva. Trenutno kakav nemoral vlada svijetom, nikada prije se nije postojao takav i te stvari su znači stigle u svaku kuću, taj nemoral kroz televiziju, kroz internet, kroz sve što je dostupno nama. Te stvari su nekada bile izvan kuće, nisu bile u našim kućama, ali trenutno to je sada opasnost u svakoj našoj kući, jer djeca mogu da gledaju razne stvari i roditelji ne znaju u vezi njih. Onda postoji ogromna potreba da budemo vrlo oprezni u vezi ovoga. Djeca od Ahmedi muslimana koji su se pridružili i koji su prihvatili imama Mahdija trebaju da shvate da oni jedino mogu da sačuvaju svoju vjeru kroz konstantno analiziranje i gledanje svojih dijela i svojih vjerskog ahlaka. Jedino tada možemo da sačuvamo sebe i naša buduća potomstva. Nije važno iz koje porodice potječete i ko su bili vaši preci i tako dalje, da bi vi zagarantovali vaš spas i da ćete vi biti spašeni od iskušenja. Morate to da jednostavno sami sebi postignete i gledate na svoja djela i svoju vjeru. Svaka osoba je odgovorna za svoja djela i da čuva svoju vjeru i vezu sa uzvišenim Allahom. Jedino naša djela nas mogu da sačuvaju. Da potječemo iz neke porodice koja je pobožna i to nema nikakve veze. Mi moramo uvijek da se molimo za to da nas Allah sačuva. I moramo da dobro obratimo pažnju na naše duhovne nedostatke. Moramo da se molimo za duhovni napredak naših potomaka, naše djece, nas, više nego za ovo svjetski progres. Slično, ljudi koji su sami prihvatili obećanog Mesiju alejhi selama i pridružili se Ahmedija džematu trebaju da dobro analiziraju svoj progres. Jedino tad mi i naša potomstva će da opstanu u islamu. Onda ostatak dana u ovom Ramazanu molite se uzvišenom Allahu da Allah sačuva našu vjeru i vjeru naših potomaka, da podignemo, da povećamo našu duhovnost, da naši namazi, naše obožavanje Allaha dželešanuhu bude na velikom nivou, da i posle Ramazana, da uspostavimo takvu vezu sa Allahom dželešanuhu, da ostanemo zaštićeni, da nas Allah zaštiti od raznih deđalovih spletki i
da postignemo ovo svjetske ugođaje i to nije naš cilj. Da uzvišeni Allah nam podari da smo zadovoljni, da smo uvijek nastrojeni prema našem Allahu dželešanuhu i da nam pomogne da postanemo pravi njegove sluge, njegovi obožavaoci. Slično što se tiče korona pandemije u kojoj je cijeli svijet trebamo da se molimo da Allah dželešanuhu zaštiti cijeli svijet, da ovo se završi. Molite se za Ahmedi muslimane koji žive u zemljama gdje non stop imaju opoziciju zbog toga što su oni Ahmedi muslimani. Da uzvišeni Allah im podari lahkoću, da im olakša. Ahmedi muslimani koji žive u Pakistanu uvijek trebaju da se osvrnu na to, da udjeljuju, da dove, da rade dobra djela i poslije Ramazana. Ako Bog da, ova dobra djela i naš trud će da jednostavno uništi sve spletke protivnika i da nam olakša. Halifetul Mesih je rekao da učimo često sljedeće dove, prijevod tih dova: Allahu moj, sve je pod tvojom uslugom, Gospodaru zaštiti me, pomozi mi i smiluj mi se. Druga je: o Allahu, činimo tebe našim štitom od neprijatelja i tražimo tvoju zaštitu od njihovih zlih namjera. Ali trebate da shvatite da samo ove dove se uče, nema neke koristi. Ljudi često meni pišu i pitaju koje dove da učimo često. Da samo učimo i ponavljamo ove dove nemamo nikakve koristi bez namaza koji je pun naše koncentracije i da izvršavamo svoje namaze skrušeno. Trebamo da nastavimo da klanjamo naše namaze i poslije Ramazana, kao što smo to radili u Ramazanu. Jedino tada ćemo postati oni istiniti primaoci Allahovih blagoslova. Slično trebamo da se molimo Allahu da nas zaštiti od bilo kakvog iskušenja, da uzvišeni Allah nam podari da uspješno prođemo ostatak Ramazana i da budemo mi ti koji će nastaviti ova dobra djela i poslije Ramazana. Također zapamtite da što više širimo naše dove i molitve, više ćemo da dobijemo Allahovih blagoslova. Onda svaki Ahmedi musliman treba da se moli što više za sve Ahmedi muslimane i za njihove probleme, da uzvišeni Allah otkloni ih. I na ovaj način nećete ni shvatiti, ali ćete toliko povećati ljubav i bratstvo jedni između sebe. Ne samo da ćete dobiti Allahovu ljubav, ali ćete također dobiti ljubav svojih braće i sestara. Molite se za muslimanski umet. Oni uništavaju sebe i njihov ahiret time zato što odbijaju onoga kojeg je Allah poslao da muslimanskom umetu, imama Mahdija. Molite se za cijelo čovječanstvo da uzvišeni Allah ih uputi na pravi put i da ih Allah zaštiti od njegove kazne. U svakom slučaju naša je dužnost da se molimo i da nastavimo u toku Ramazana i poslije Ramazana, da uzvišeni Allah podari mogućnost svima da to ispune. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر